broj zaraženih od COVID-19 u Brčkom distriktu i dalje u porastu. Tender za nabavku magnetne rezonance za potrebe brčanskog zdravstva poništen zbog žalbe jednog od ponuđača. U Brčkom počela sa radom 7. ljetna policijska škola. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite Objektiv. Danas je u Brčkom distriktu od 304 testirana uzorka registrovan 21 novi slučaj zaraze virusom korona, a preminula je jedna žena starije životne dobi kod koje je potvrđen COVID-19. Saopšteno je iz Štaba za zaštitu i spasavanje Brčkog distrikta. Na COVID-odjeljenju Brčanske bolnice smješteno je 10 pacijenata, od kojih je 4 sa lakšom, isto toliko sa srednje teškom i 2 sa teškom kliničkom slikom. Trenutno je virusom SARS-CoV-2 u distriktu zaraženo 125 lica, a na rezultate testiranja čeka se za još 37 uzoraka. Objekat u koji bi trebalo da bude smješten MRI aparat, odnosno magnetna rezonanca, u završnoj je fazi opremanja. Međutim, tender za nabavku ovog medicinskog uređaja je poništen zbog žalbe jednog od ponuđača. Nakon što primjedbe u tehničkoj specifikaciji budu ispravljene, javna zdravstvena ustanova će raspisati novi tender. Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge krajem prošle godine doznačilo je 4,5 miliona maraka javnoj zdravstvenoj ustanovi u Brčkom za nabavku sofisticirane medicinske opreme, a dio tog novca namijenjen je za nabavku MR aparata, odnosno magnetne rezonance. Tender za nabavku ovog medicinskog uređaja bio je raspisan, ali je poništen nakon žalbe jednog od ponuđača. Odjeljenje za zdravstvo i ostale usluge je već se pismeno obratilo od javne zdravstvene ustanove, gdje smo ih obavijestili da svu medicinsku opremu i sve ono gdje se odjeljenje za zdravstvo uključilo kroz budžet Brčkog distrikta je nabavljala se određena oprema, da ćemo raditi stručnu ekspertizu svih specifikacija isporučene opreme da vidimo i sa stručne nezavisnog tijela zbog čega se ovakve slične stvari dešavale. Prema riječima direktora opšte bolnice u Brčkom Dušana Stokića, tender je poništen nakon što je jedan od ponuđača uložio žalbu na tehničku specifikaciju, odnosno sistem bodovanja. Na tu žalbu smo mi čekali oko mjesec dana, nešto i više. Odgovor. I kad je stigao odgovor za jedan bod, bodovanje jedne tehničke karakteristike koja se odnosi na zavinicu za dojku, to je usvojeno i rečeno da to treba da se popravi, to će biti popravljeno i bit će ponovo objavljen novi tender i nadam se da će biti uspješniji i da će to brže da se završi nego što je bilo sa CT-om. Šef odjeljenja za zdravstvo i ostale usluge Sead Šadić je istakao da je odjeljenje bilo obavezno da pripremi objekat u koji će biti smještena magnetna rezonanca, te da su radovi u završnoj fazi. Taj objekat se finalizira i naša lokalna zajednica je spremna kada govorimo o prostoru za smještaj tog medicinskog uređaja. S druge strane, očekujemo da će se stručna lica u javnoj zdravstvenoj ustanovi kao i vanjske saradnike koji su angažovali čim prije vidjeti zbog čega je pao već sada bivši tender i da se uslovno rečeno izorganizuje i napiše novi kako bi građani Brčkog distrikta čim prije dobili taj uređaj. Stokić je ovom prilikom najavio da će CT aparat koji je prije 2 mjeseca nabavljen za potrebe zdravstvenog centra konačno biti stavljen u funkciju. On je naglasio da je u toku testiranje ovog dijagnostičkog uređaja, a da će redovni pregledi biti mogući već od petka. Danas je u Brčkom otvorena 7. ljetna policijska škola za 40-ak polaznika, pripadnika mlade populacije koju uz podršku partnera organizuje policija Brčkog distrikta. U pitanju je jedinstvena manifestacija koja predstavlja dobru osnovu za uključivanje mladih polaznika u segment bezbjednosti i njihovo bolje razumijevanje uloge policije u zajednici. Nakon pauze u prošloj godini ljetna policijska škola u Brčkom ponovo je okupila mlade ove lokalne zajednice. Šef policije Goran Pisić posebno je naglasio da će trodnevna škola predstavljati izuzetno iskustvo za učesnike. On je istakao da policijska škola prošle godine nije održana zbog mjera u vezi sa pandemijom, ali je ona i ovaj put kao i u 6 navrata ranije prepoznatljiva po svojim karakteristikama, dodao je. To je posebna djelatnost policije u smislu prevencije, a i angažovanost mladih i njihove uloge u sistemu bezbjednosti
sa procjenom rizika, sa procjenom predviđanja i na kraju krajeva približavanje i mladih i lokalne zajednice i šire zajednice za rad policije i zainteresovanost za poslove bezbijednosti. Goran Pisić se zahvalio akterima u organizaciji trodnevne ljetne škole, gradonačelniku distrikta, Međunarodnoj organizaciji za migracije, Kancelariji OEBS-a u Brčkom i Brčanskom crvenom krstu. Gradonačelnik Brčkog distrikta Esed Kadrić je istakao da se posebno raduje što je institucija gradonačelnika u organizacionom smislu dio jednog ovakvog projekta. On je dodao da je ljetna policijska škola u Brčkom jedinstvena manifestacija koja daje poseban doprinos u razumijevanju značaja i uloge policije u zajednici. Naravno, dakle, kroz angažman ovih mladih ljudi koji će proći ovu obuku kroz ljetnu policijsku školu, definitivno će se možda doći do spoznaja da ima i onih koji mogu sutra biti regrutovani u policijske agencije i mogu biti ljudi koji će u godinama i decenijama pred nama dalje nastaviti čuvati, dakle, ovaj dostignuti nivo sigurnosti posebno u distriktu Brčko. Otvaranju ovogodišnje ljetne policijske škole u Brčkom prisustvovao je i ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Matthew Fields. Ljetna škola je odličan pristup. Uvezuje mlade i gradi povjerenje u lokalnim zajednicama. Pomaže i da mladi nauče o radu policije, razviju vještine, prepoznavanje društveno neprihvatljivog ponašanja i osnaži ih da postanu pokretači pozitivnih promjena. Tema ovogodišnje ljetne policijske škole je bezbjednost od lokalnog do međunarodnog nivoa, a provodi se pod sloganom Mladi i bezbjednost. Zatvaranje škole planirano je za četvrtak, kada će svim učesnicima biti uručene diplome. Voćari u Brčko distriktu ove godine mogu biti zadovoljni sa rodom šljive. Ovih dana završava se berba kasnih sorti i prethodnih, čiji plodovi su nešto lošije kvaliteta. Ali kažu da srećom takvog roda nema puno. Najveći dio roda bio je prvoklasan i otišao je u izvoz. Na području Šatorovića južno od Brčkog privodi se kraju ovogodišnja berba šljive, po kojoj ovo područje poznato u cijeloj Bosni i Hercegovini. U hladnjači Bahrije Ribića tek pokoja gajba prezrele šljive, jer je najveći dio ovogodišnjeg roda otišao u izvoz. Sad se ovo vrijeme, znači, završava berba, protresaju se voćnjaci, čiste, to je ova šljiva za proizvodnju pekmeza, za proizvodnju rakije. Mi to zovemo industrijska šljiva i čistimo svoje voćnjake, objerujemo čačanku, rodnu, cimerovu, ostatke Stanleya i prilike sezona je pri kraju. Ribić kaže da je ovogodišnji rod 50% od uobičajenog, jer su mu u martu i aprilu to područje zadesili mrazevi, ali ona stabla koja nisu zahvaćena ovom nepogodom dala su kvalitetan plod. Proizveli smo kvalitet jako dobar i 70-80% robe otišlo za izvoz na evropsko tržište po nekoj cijeni od 80 feninga. Istina da je to i 50% manje nego prethodnim godinama, ali evo, ipak moramo biti zadovoljni, s obzirom da je cijena malo bolja. Kao što je od ranije poznato, voćari i povrtlari iz sjevernog dijela Bosne su ogorčeni odnosom države prema izvozu njihovih proizvoda, što im je stvorilo dodatne troškove. Pošto su imali izbor da napunjeni kamioni sa robom za izvoz pređu granicu samo u Gradišci ili Metkoviću, što i nije tako blizu. Dodatni problem je bio što Hrvatska fitosanitarna inspekcija nije radila preko vikenda, pa je roba morala da čeka početak sedmice na terminalu. Ove godine su prvi proizvodi, znači kada je u pitanju šljiva, korišon i ostali koji se izvode, trpili velike štete samo zato zbog papirologije. Mi proizvedemo proizvod, nađemo kupca, obezbijedimo plasman svim kooperantima svojim, a jednostavno zbog tog fitosanitarnog pregleda poljoprivrednih proizvoda trpimo i čekaju po 30-40 kamiona u Gradišci od petka do ponedjeljka.
Kako bi se skratilo vrijeme čekanja zbog robe koja mora biti predata uvozniku u svježem stanju, izvoznici su izvoz preusmjerili preko Srbije i Mađarske, što im je poskupilo transport. Na posticaje se, kaže, ne žele, a očekuju da će se situacija oko isplate napokon dovesti u red i da u buduće neće biti kašnjenja. Nismo još dobili tih 20% od prošle godine, nije ni počelo se isplaćivati. Da je to trebalo biti, da ne kažem, u proljeće, da ljudi mogu posijati, a evo već je žetva, a postaje nije stigao. Počele se predavati onaj novi zahtjevi za ovu 2021. a 2020. nije riješena. Sve u svemu, voćari ipak mogu biti zadovoljni, ali da može biti bolje sa malo više volje kod nadležnih, svi se u tome slažu. Vjeruju da će do tog boljeg ipak uskoro doći, jer to bolje također je veliki stimulans za razvoj ove grane poljoprivrede. Poljoprivrednici u Obudovcu, kao i na području cijele Šamačke opštine, uglavnom su orijentisani na proizvodnju pšenice i kukuruza, ali bitna grana poljoprivrede je i voćarstvo. Skoro 100 hektara su zasadi voća, ponajviše jabuke. Voćari su računicu pronašli i u posticajima koje dobijaju za uzgoj voća, prinosi su solidni, pa jedan broj domaćinstava razmišlja o povećanju površina na kojima će zasaditi rodne sorte jabuke. Sve je počelo prije 10 godina, kada je Vitomir Knežević odlučio da zasadi jabuke na 1 hektaru, smatrajući da na plodnoj zemlji koju Obudovac ima, uz primjenu agrotehnike, može osim ratarskih kultura da rodi i kvalitetno voće. Nije pogriješio. Proizvodnju je proširio na oko 4 hektara sa 6 sorti i čak u sušnoj godini, kakva je iza nas, imaće rod oko 150 tona. Imaju protivgradna mreža, navodnjavanje, primjenjuju što sve agrotehničke mjere, u planu je i izrada antifrost sistema. Antifrost sistem je sistem za orošavanje koji štiti voćku od mraza, a inače poboljšava boju u jabuci, u sortama crvene boje. Poučen Kneževićevim iskustvom i savjetima i Dragan Mitrović, također iz Obudovca, odlučio je da pokuša proizvesti kvalitetnu jabuku. Na oko pola hektara ove godine očekuje rod veći od 20 tona. Ovo je treća godina i evo narednih 7 do 10 dana krećemo sa berbom ljetne sorte Gali. Za nekih mjeseci nešto više dana krenut ćemo sa ajderi, idemo i tako i drugim sortama. Zadovoljno sam i rodom i kvalitetom u ovoj godini, s obzirom kakva je godina bila, mnogo sušna, ali s obzirom da smo obezbijedili sve adekvatne uslove za proizvodnju, neće biti umanjen rod i bit će zadovoljavajući kvalitet. Čak i novi zasadi dali su rezultate, a evo kako to objašnjava iskusni voćar. To je mladi zasad, znači jesen 2020. godine, imamo tu 2 sorte, crvene dališece i ajdared, sve je tu pripremljeno za podizanje protivgradnog sistema. Rod je odmah u prvoj godini, znači kvalitetan sadni materijal, ishrana i voda su doprinijeli tome da odmah imamo rod u prvoj godini. Smatra da voćarstvo ima perspektivu i da je značajna i republička i opštinska podrška. Opština Šamac daju podsticaje na godišnjem nivou, znači za po kilogramu proizvedenog voća, a što se tiče Ministarstva poljoprivrede Republike Srpske za podizanje protivgradnog sistema dobijamo podsticaje od 30% od onog što smo uložili. A s obzirom na to da nude kvalitet ovim proizvođačima jabuke, nije teško prodati je. Njihov proizvod tražen je u marketima na području BiH. Sve to su razlozi zbog čega razmišljaju o proširivanju proizvodnje, a jedino što ih u tome koči jeste nedostatak radne snage u vrijeme berbe. Zbog vrelog ljeta u Semberi zabilježeno je duplo više požara na otvorenom nego prethodnih godina. Od početka godine vatra je prouzrokovala štetu od oko skoro 450.000 konvertibilnih maraka. Bijeljinski vatrogasci, njih 56, dobro će zapamtiti jul i avgust 2021. jer su u tom periodu ugasili 100 požara. Nezapamćene vrućine i nemar stanovništva prouzrokovali su veliki broj požara na otvorenom u Semberi. Zbog toga su bijeljinski vatrogasci konstantno bili na terenu i vanljudskim naporima, uprkos teškim uslovima, gasili vatru. I juče u Gornjoj Čađavici požar zahvatio oko 200 dunuma niskog rastinja i šume. Uprkos stalnom apelu vatrogasaca, neodgovorni pojedinci izazovu vatrenu stihiju. U ovim vremenskim uslovima, kada su vrele temperature, svaka vatra veoma lako se pretvori u požar, prenese se na druge površine gdje mogu da izazovu se i velike materijalne štete i da ugroze se i stambeni i privredni i drugi objekti koji se nalaze u blizini.
Od početka godine teritorijalna vatrogasna spasilačka jedinica zabilježila je 248 intervencija, dok je prošle godine bilo 200, što je za 25% manje. Osim otvorenog prostora, požarom su bili zahvaćeni i stambeni, poslovni i poljoprivredni objekti. Prema proceni Bijeljinske vatrogasne službe, pričinjena je ogromna materijalna šteta. U avgustu mjesecu do današnjeg dana imali smo 50 intervencija, u julu 43 intervencije. Prošle godine je bilo po 20 intervencija i juli i avgust. Dakle, imamo malo ne duplo više požara u julu i avgustu nego što smo imali prošle godine. Naša procena negdje oko 400-450.000 konvertibilnih maraka, što su izazvali ovi požari do sada što smo imali. Teritorijalna vatrogasna jedinica Bijeljina ima 56 operativaca, od kojih je 36 angažovano u Bijeljini, a 20 u Janji. Trenutno raspolažu sa 20 vozila. Ovo je jedna od opremljenijih vatrogasnih jedinica u Republici Srpskoj. 4 navalna vozila, imamo 6 cisternih, imamo 6 kombinovanih vozila, 6 kombinovanih vozila, imamo jedno tehničko vozilo i jedno vozilo za spašavanje i za spašavanje ljudi sa visina i gašenje požara na visinama. I naravno imamo vozilo za servis. Vatrogasna jedinica Bijeljina će dobiti i novi prostor u Obarskoj. Završen je tender i uskoro će početi izgradnja novog objekta. Broj zaraženih od COVID-19 u Brčkom distriktu i dalje u porastu. Tender za nabavku magnetne rezonance za potrebe brčanskog zdravstva poništen zbog žalbe jednog od ponuđača. U Brčkom počela sa radom 7. ljetna policijska škola. Poštovani gledaoci, objektiv je završen. Hvala za pažnju i ostanite uz program Hit televizije. Poštovani gledaoci, dobroveče. U Republici Srpskoj i BH danas je bilo pretežno do potpuno oblačno i svježije vrijeme, povremeno sa kišom i pljuskovima, koji su se od zapada prenosili na centralni pojas, a zatim na istok i jug. Kasno uveče se očekuje raslojavanje oblačnosti na zapadu i sjeveru uz suvo vrijeme. Prognoza je Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Minimalna jutarnja temperatura vazduha kretala se između 11 i 16, na jugu do 20, a najviše dnevna u najtoplijem dijelu dana u intervalu između 22 i 27, na jugu do 33, a na planinama i na zapadu od 18 stepeni Celzijusovih. Duvao je uglavnom slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni vjetar, a u Hercegovini jugozapadni. Jutro je u većini predjela osvanulo pretežno oblačno, mjestimično sa padavinama u Krajini i Posavini. Danas najviša dnevna temperatura u našem gradu u najtoplijem dijelu dana iznosila je 25 stepeni Celzijusovih. Evo i prognoze vremena za nastupajući period. U Republici Srpskoj i BH sutra će preovladavati uglavnom oblačno, suvo i svježije vrijeme, uz moguću povremenu kišu na jugu i istoku.
sa dnevnom temperaturom vazduha između 17 i 26 stepeni Celzijusovih. Jutro će biti pretežno oblačno i suvo, a padavine se očekuju na jugu, sjeveru i istoku. Tokom dana oblačno, suvo i svježije, a povremena kiša moguća je na jugu i istoku, dok se u večernjim časovima u većini predjela očekuje raslojavanje oblačnosti. Jutarnja temperatura vazduha bit će između 12 i 16, a na jugu do 19 stepeni Celzijusovih. Duvaće uglavnom slab vjetar sjevernog smjera. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, kardiovaskularnim bolesnicima kao i osobama sa respiratornim oboljenjima se i dalje savjetuje izvjesna opreznost. Preporučuje se adekvatno odijevanje, promjenjivo raspoloženje i glavobolja su mogući kod svih meteoropata. Oprez se savjetuje učesnicima u saobraćaju. Najviša dnevna temperatura u našem gradu u najtoplijem dijelu dana neće prelaziti 22. podeljak na Celzijusovoj temperaturnoj skali. Podaci su iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske. Toliko o vremenskim prilikama. Ostanite uz program Radio Televizije Hit. Doviđenja!